Oprostite, gospodine Vujaniću, nešto nije bilo u redu s tonom. Ajmo probati još jednom. Čujem, ja vas čujem dobro. Sad i mi vas čujemo dobro. Odlično. Naime, zašto sam postavio to pitanje? Pa zato što bih htio da evropske institucije A budu upoznate sa tom situacijom, a B da kažu svoje mišljenje. Meni osobno se čini da se radi o referendumu kojim će većina, ako prođe referendum, na neki način i na dulji rok ograničiti pravo manjine. Moje pitanje Europskoj komisiji, da li je to u skladu sa europskom demokratskom tradicijom? Moje pitanje nije potegnuto zato da bi Europska komisija nešto napravila, jer ona i ne može tu ništa napraviti. Dakle, rado bih čuo stav i mislim da je za našu javnost važno da se čuje stav Europske komisije, odnosno Europske vlade. Jesmo li čuli stav Europske komisije? Ne, to odgovora naravno još uvijek nema, komisija nije tako brza. Ja sam to pitanje postavio pred 3 dana, to će za 2-3 tjedna doći odgovor, ako i dođe tako brzo. Ali u svakom slučaju na vrijeme da hrvatska javnost čuje i sazna što Europska komisija misli o takvom načinu odigravanja demokratskih procesa u Hrvatskoj. To naravno, već je stigao jedan odgovor inicijativi U ime obitelji da je to pitanje svake države članice, a ne Europske komisije, no bez obzira na službeni stav, pričali se u Briselu, evo tamo ste sad ovih posljednjih dana, uopće o našem referendumu, o tome da većina odlučuje o manjinskim pravima. O našem referendumu se ovdje ne priča. Takva vrsta tema nije baš interesantna za evropsku političku publiku. Međutim, ova ideja da većina referendumom odlučuje o pravima manjina, mislim da je nešto zašto bi i Europski parlament i Europska komisija trebali biti živo zainteresirani, jer se tu radi o načelnim pitanjima funkcioniranja demokracije. Dakle, ne o ovom konkretnom slučaju gdje i ne može ništa napraviti Europska komisija, niti treba nešto napraviti, nego o načelnim pitanjima o otvaranju Pandorine kutije iz koje sutra Bog zna što sve može izići. Hvala vam lijepo. Zajedno s vama čekamo odgovor, odnosno mišljenje Europske komisije. Biće mi drago da ga predstavim javnosti kad dođe.